U rudniku Mramor Alen Redžić radi 16 godina, poslovođa je smjene, nezadovoljan je uslovima rada jer jama Mramor radi bez širokog mehanizovanog čela. Uslovi rada su nikak, znači mi smo vraćeni sa 100 godina unazad, mi smo trebali znači, da budu ulaganja ta čelo koje treba da dođe to novo, koji međutim i tenderi, znači evo dva puta nam obaraju tender, treći put evo sada je raspisano pa ćemo vidjeti onaj da li će proći ili neće. Odgovornim za ovakvo stanje u rudniku Kreka sindikat smatra Elektroprivredu Bosne i Hercegovine, koja se obavezala investirati 150 miliona maraka u modernizaciju ovog rudnika. U rudnike Kreka je trebalo da se uloži 158 miliona, nije uloženo, kasnije su to reducirali na 93 miliona, ni to nije ništa uloženo i mi s pravom tražimo i zahtijevamo da u 2020. godini prioritet u rješavanju problematike u svim rudnicama mora biti rudnik Kreka. Zašto kažemo to? Krenula je izgradnja bloka 7 i vjerujte, rudnici Kreka u ovakvom stanju kakvom su sad, sigurno je da neće moći odgovoriti zadatku koji iziskuje blok 7. Osim uslovima rada, rudari Kreke nisu zadovoljni ni platama. Sad kad gledam situaciju, znači ove privatne firme i ta koje mi radimo, znači pod zemljom, znači plate su nikakve, znači treba da bude to povećanje što se tiče tog granskog kolektivnog ugovora, ali ti za to traje tako da ne znamo šta se može desiti. Mi alternativu nemamo, ne može doći da se potpiše kolektivni ugovor, a da ne dođe do povećanja satnice. 8% je povećanje, mi imamo u prosječnu platu federaciji da je rasla u 2019. godini toliko, znači odluke su jedinstvene i će u tom pravcu najava generalnog štrajka. Znatno bolja situacija je u rudniku Mrkog uglja Banovići, posebno kad su u pitanju uslovi rada, ali i plate uposlenika. Dobro je, kako vidimo kako drugi rudnici, da veraju se u federaciji, mi smo zadovoljni. Kod nas je u Banovićima se poboljšao taj standard rudara. Evo, fizički radnik je na direktnoj proizvodnji zaradio nekde oko 1000 maraka, fizički radnik. A kopači već zarađuju po 1300, po 1400 maraka. Ukoliko ne dođe do potpisivanja kolektivnog ugovora za oblast rudarstva, u štrajk će više od 11.000 rudara svih rudnika u federaciji.